Odavanjem počasti borcima palim u Drugom svjetskom ratu otpočela je sednica kojom je opštinski odbor Subno Rašid obeležio 4. jul, Dan borca. O ovom značajnom istorijskom datumu govorili su profesor u penziji Dušan Lukić, kao i Cvjetko Rakić, predsjednik opštinskog odbora Subno Rašid. Mi smo danas održali sednicu opštinskog odbora Subnora na kojoj smo imali za cilj da obeležimo i proslavimo današnji praznik, današnji dan, 4. jul, Dan borca. U vezi s tim moram da kažem da je grupa antifašista, grupa patriota na čelu sa drugom Titom 4. jula 1941. godine u vili Ribnikar na Dedinju u Beogradu održala svoj sastanak na kome je donijela odluku o podizanju ustanka. Pored druga Tita, toj sednici su prisustvovali i Ivo Lola Ribar, Aleksandar Ranković, Milovan Đilas, Sreten Žujović, Svetozar Vukmanović Tempo i mnogi drugi. Ovo su najznačajnije ličnosti koji su se i u toku rata istakle i bili i kasnije posle rata rukovodioci, najveći rukovodioci u našoj zemlji. Podsjetili smo se još i 12. jula kada je Centralni komitet Komunističke partije Jugoslavije doneo proglas upućen svim narodima i narodnostima, republikama, svim antifašistima za borbu protiv fašizma. Tokom sednice evocirane su uspomene kada su borci Narodno-oslobodilačkog rata savladali daleko moćnijeg nacističkog okupatora i izvojevali slobodu za buduće naraštaje. Zato je važno negovati datume i sa poštovanjem prisjećati se teških borbi u kojima je položeno stotine hiljada života. Narod koji se ne sjeća, koji nema pamćenja, koji zaboravlja, nekako zaboravlja deo svog identiteta. Nama je bitno da se ti datumi obeleže zbog tih ljudi koji su slučili da se obeleže. Nisu to samo datumi kalendaru. To su datumi koji kazuju da su ti ljudi nešto uradili, veliko nešto uradili u prošlosti. A šta su uradili veliko, mi to danas baštinimo. Dakle, donali su slobodu. Ali su ono što je najdragocenije, nije to fraza kad se kaže najdragocenije, to je zaista najdragocenije. Život je samo jedan. I to je Božji dar koji se samo jedan put dobija. Prema tome su to dali, a mi danas uživamo u tome. Znači, ne samo naša obaveza, naša dužnost, naša želja, naše pokoljenja treba da to pamte i treba da se nastavlja. Naravno, ne bude na ovome što je sada samo, nego da se nastavlja. Danas smo mi ovdje imali dobre razgovore. To su razgovori koji ohrabruju, koji će, vjerovatno, vjerujem da će donijeti one plodove koje treba da donesu, a to je da se nastavlja, da i oni drugi koji danas nisu uključeni, da će se uključiti i da će ta organizacija ponovo biti ono što je bila, a siguran sam da ima ljudi koji to hoće, koji to mogu i siguran sam da će to traje. Jer bez pamćenja, bez onoga što je bilo, mi nismo jednostavno to. Ne mi, svaki narod treba da baštini ono što je tradicija i da se te tradicije seća i da prenosi na one koji su voljni da je neguju. Na sednici opštinskog odbora Subnora Rašidu, između ostalog, iznet je zajednički stav da je neophodno izvršiti tehničku kontrolu postojećih spomenika posvećenih herojima Drugog svjetskog rata, a koji se nalaze na teritoriji Šidske opštine, kako bi ih sačuvali od zuba vremena i osigurali bezbednost prolaznika. Delegacija opštinskog odbora Subno Rašid prisustvovaće proslavi 7. jula, dana ustanka koji će biti obeležen u organizaciji pokrajinskog odbora Subnora kod spomenika Sloboda na Iriškom vencu.